Danas u našem gradu oblačno sa mestimičnom kišom. Jutarnja temperatura iznosila je 1, najviša dnevna 7 stepeni. Žestok jugoistočni vetar duva brzinom do 10 metara u sekundi. Vazdušni pritisak u normali 1011 milibara. U Novom Sadu sutra oblačno, jutarnja temperatura 3, tokom dana do 10 stepeni. Jugoistočni i žestok vetar duvaće brzinom do 10 metara u sekundi. Vazdušni pritisak će biti u normali 1008 milibara. Narednih 5 dana na području našeg grada promenljivo oblačno vreme sa mestimičnom kišom, jakim vetrom i temperaturama iznad proseka za ovo doba godine. Utorak moguća kiša koja će prerasti u susnežicu i sneg. Jutarnje temperature od 0 do 7 stepeni, maksimalne dnevne od 3 koliko će biti izmereno utorak do 15 stepeni koliko nas očekuje u subotu. Povoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih. Oprez se savjetuje srčanim i psihičkim bolesnicima. Kod meteoropata su mogući pospanost i glavobolja.